Ovdje svjedočimo nečemu što se zove ignoriranje onoga najbitnijeg. U spomenutim slučajevima su motivi oni koji su izuzetno važni za istaknuti, a nekako ih se nikako ne spominje. A utvrđeno je da je motiv očaj zbog društvene nepravde i lošeg socijalnog stanja u društvu. I dolazimo do toga da moramo konstatirati, konstatirala je Europska komisija, tomu svjedoči hrvatski narod, da je Hrvatska ugrožena država, a da nacionalnu sigurnost ugrožavaju korupcija, nepotizam, podmećivanje medija, protupravno upravljanje pravosuđem, a da nadležne službe koje su jučer bile na tom odboru za nacionalnu sigurnost, govorimo o DORH-u, o policiji i o SOA-i, ne rade na suzbijanju tih ekstremnih pojavnosti u Hrvatskoj. Ponovit ću, Europski parlament konstatirao je po konzervativnom izračunu da Hrvatska godišnje gubi 60 milijardi kuna na korupciji. Mi bismo mogli državu pozlatiti s time. Međutim, SOA, policija i DORH ignoriraju te činjenice i može se onda zaključiti da na taj način zapravo prikrivaju korupciju. Imamo slučaj Croatia osiguranje koji je na stolu kod gospođe Hrvoj Šipek 7 godina, imamo slučaj Borg, imamo slučaj CERP. Ti se slučajevi samo nižu. Sada govorite o prvom ili drugom slučaju? O Markom trgu. Tu je važno istaknuti sljedeće. Pokojni Daniel Bezuk je počinio taj, to moram reći da je bezumni i očajnički čin koji je počinio, na kraju je sam sebi presudio. Činjenica da je ranjen policajac može se argumentirati tako da naša policija dan danas, za razliku od ostalih europskih zemalja, nije adekvatno opremljena. Da je imao sigurnosni prsluk, možda to tako ne bi završilo. S druge strane, da je Daniel Bezuk htio nekoga ubiti, on je bio u prilici ubiti na desetke ljudi. Ako ćemo se baviti onime što je periferno i što služi vladajućim strukturama da bi prikrili stvarne probleme u društvu, mislim da nećemo doći do rješenja. Pojedinačan čin, neadekvatna opremljenost policije, ignoriranje ekstremne korupcije koja ugrožava nacionalnu sigurnost, a potvrdilo se to i na popisu stanovništva među ostalim, mislim da je to ono što dovodi Hrvatsku u lošu poziciju.